Poštovani gledalci, predsjednik jugoslovenske vlade Milan Panić danas u kraćoj radnoj posjeti Rumuniji. Tokom razgovora sa premijerom Rumunije Teodorom Stoloženom u Bukureštu bit će razmotreni odnosi dve susjedne zemlje i putevi rješavanja jugoslovenske krize. Predsjednik savezne vlade Milan Panić danas je u kraćoj posjeti Bugarskoj. U razgovoru sa predsjednikom ministarskog savjeta Bugarske, Filipom Dimitrovim, bit će razmotreni bilateralni odnosi dve zemlje, situacije u bivšoj Jugoslaviji i mogućnosti za razvoj balkanske saradnje. U Sarajevu nakon kraćeg zatišja koje je nastupilo sinoć od 21 čas i 30 minuta, ponovo su oko 22 časa počeli minobacački napadi muslimanskih ekstremista na Vojkoviće iz pravca Igmana, na Lukavicu i Neđariće sa brda Mojmilo, Butmira i Dobrinje te na Grbavicu i Vrace. Jedan srpski vojnik je ranjen, minobacački napad praćen je pešadijskim. Srpska vojska uzvratila je na napad da bi zaštitila ljude i položaje. Sa povremenim prekidima borbe još traju, javlja Srpska novinska agencija. Napad zelenih beretki iz šireg rajona Kalinovnika prema Trnovu, koji kontrolišu srpske jedinice, 40 km južno od Sarajeva, nastavljeni su juče. U napadima na srpske položaje angažovano je, kako se tvrdi, više od 2000 zelenih beretki. Borbe su nastavljene i u širem rajonu Foče, ali kako ističe komanda u Bileći, srpski branioci su zadržali svoje položaje. Na svim delovima Hercegovačkog fronta, od Konjica do Trebinja, i juče je bilo manjih artiljerijskih okršaja. Na Trebinsko-Dubrovačkom ratištu bilo je relativno mirno. Načelnik generalštaba Vojske Jugoslavije, general pukovnik Života Panić, po završetku dvodnevne redovne kontrole komandi jedinica ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane, na konferenciji za novinare održane u vazduhoplovnoj bazi u Podgorici, izjavio je da ne očekuje stranu vojnu intervenciju na teritoriju Jugoslavije. Ukoliko do nje dođe, odlučno će moći se braniti, naglasio je general Panić. Komandant mirovnih snaga Ujedinjenih nacija, general Satish Nambiar, smestio se juče u novo sedište u Zagrebu. Glavni štab UNPROFOR-a evakuisan je iz Sarajeva pre 3 mjeseca i bio je smešten u Beogradu. Od danas on se nalazi u Zagrebu, a zadržat će biro za vezu u Beogradu. Ministar za inostrane poslove Rusije Andrej Kozirjev istakao je emisiji Moskovske televizije da je jugoslovenski premijer Milan Panić ustao protiv partije rata u Jugoslaviji, javlja TAS. Kozirjev istupanje na moskovskoj televiziji gradi na sopstvenoj hipotezi o nužnosti sukoba premijera Panića sa nacional-bolševističkom militarističkom grupom i uslovljava podršku Saveznoj Republici Jugoslaviji Panićevom pobedom. Ruski predsjednik Boris Jelcin čvrsto podržava Andreja Kozirjeva kao ministra inostranih poslova Rusije, javljaju moskovske agencije TAS i Interfax. Švedska će u okviru KEPS-a predvoditi tim koji će u periodu od 2. do 8. avgusta posjetiti i proučiti situaciju na Kosovu i drugim delovima bivše Jugoslavije. Delegacije u kojoj će se nalaziti i predstavnici iz drugih zemalja KEPS-a u avgustu će posjetiti Kosovo, Vojvodinu i Sandžak. Danas ponovo izlaze sva 3 dnevna lista novinsko-izdavačkog preduzeća Politika, Politika Ekspres i Sportski žurnal. Predsjednik Republike Srbije Slobodan Milošević nije potpisao ukaz o proglašenju zakona o javnom preduzeću Politika i vratio ga je Skupštini na ponovno glasanje. U pismu upućenom Skupštini Srbije predsjednik Milošević tu svoju odluku obrazlaže nesaglasnošću zakona sa Ustavom Republike Srbije. Članovi štrajkačkog odbora novinsko-izdavačkog preduzeća Politika kažu da će listovi izlaziti, ali će odbor i dalje biti u stalnom zasedanju kako bi se, ako se ukaže potreba, moglo odmah i ponovo preći na generalni štrajk. U Barceloni na letnjim olimpijskim igrama Jasna Šekarić u disciplini vazdušni pištolj osvojila je srebrnu medalju. I danas nas očekuje sunčano i veoma toplo vreme. Jutarnja temperatura između 14 i 18, najviša dnevna, do 36 stepeni. Bile su to vesti, poštovani gledalci, laku noć.